Dođi, mene! Nemoj da radiš. Ma nisam ti spustio. Pa jok. Ali, jok! Nije, ali ispunio. Gdje su ostale? Ha? Gdje još? Jeste morao dolga, ali šta radimo? Ajoj. On mi sveći reći da normalno slavi ovdje sa udjeta. Da normalno došla sam. Kakve parole presupa. Puti gore. Puti gore. Dao sam ti sajmo udjeta. Onda paroličeš ovdje. Puti gore. Vidi, slavi, uživaj. Veseli se nam ruguješ ovdje. Prođi nam po čovjek. Prođi po čovjek ovdje. Ima da mi paroličeš.